Gradonačelnik Niša Darko Bulatović napadnut je noćas na Kosovu i Metohiji nezvanično na administrativnom prelazu Merdare. Danas je zbrinut u kliničkom centru Niš. Kako se navodi u saopštenju kliničkog centra, Bulatović je primljen zbog bolova u glavi, vratu i ekstremitetima oko 13.30 časova. Povređena mu je leva ruka, a zadržan je na daljem posmatranju. Njemu su urađeni svi potrebni dijagnostički pregledi multislajsnim skenerom i rengenom, nakon čega je konstatovana povreda podlaktice leve ruke. Nakon toga je premešten u sobu za observacije. UKC Niš navode da su, kao i uvek, po unapred utvrđenim propisima i procedurama radnici Urgentnog centra Kliničkog centra Niš o ovome prvo obavestili nadležne organe. Prema nezvaničnim saznanjima medije, incident u kojem je Bulatović povređen desio se kod administrativnog prelaza Merdare za vreme posete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Kosovu i Metohiji. Zvaničnih informacija o tome za sada nema.